إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kaže autor u svome djelu Kitabu Tevhid: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, spominjući jeli riječi Allaha, spominjući riječi Allaha tebareke ve taala: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, i nisam stvorio ljude i džine nego da me obožavaju. Lijabudun, da obožavaju, znači lijuahidun, da me samo jedinom obožavaju. Ne stvori ljude i džine, nego da obožavaju i Allaha, i drvo, i kameni, je li tako? Ne, značenje lijabudun, lijuahidun, da obožavaju samo mene, jednog jedinog, koji zaslužuje da bude obožavan. Kaže šehol islam, a kazali smo kada autor kaže šehol islam, misli na Ibn Tejmiju. Kaže šehol islam: la ibadatu hije ta'atun lillahi ili ta'atu Allahi bimtisalin ma amara Allahu bihi ala elsinati rusul. Kaže, ibadet je pokornost Allahu tebarake wa ta'ala shodno onome što su dostavili poslanici od Allaha azze wa džel. Ovo je definicija čega? Ibadeta. Da je to pokornost uzvišenom stvoritelju tebarake wa ta'ala shodno onome što su dostavili poslanici od svoga gospodara. Pa da ne bi neko smatrao da je pokornost shodno njegovim mišljenjima i prohtjevima ili njegovim viđenjima i ijtihadima, ne. Pokornost i ibadet se smatra samo ono što su dostavili poslanici od gospodara. I na osnovu ovoga možemo razumjeti zbog čega su novotarije u islamu pogrdne. Zato što poslanici nisu šta dostavili? Novotarije nisu došli time od stvoritelja, pa se to ne može smatrati čime? Ibadetom, niti se možeš približavati stvoritelju na takav način, zato što to nisu donijeli poslanici od svoga stvoritelja, a ljudi nemaju puta do propisa i do onoga što je drago uzvišenom Allahu osim putem poslanika. Ovo je jedna definicija koju je dao šehr sam njom temije. Druga definicija koju je dao je potpunija, sveobuhvatnija. A ona glasi, kako on kaže, radijallahu rahimahullah: el ibadetu ismun džami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al aqwali wal a'mali al zahirati wal batine. Kaže rahimahullah: ibadet je sveobuhvatni termin ili sveobuhvatno ime za ono što uzvišeni Allah voli i čime je zadovoljan od čovjekovih riječi i dijela, spoljašnjih i unutrašnjih skrivenih. Pa je to šta? Sveobuhvatni termin sa onim čime je uzvišeni Allah zadovoljan i što voli. Bilo da se radi o riječima ili dijelima, bilo da se radi o spoljašnjim ili unutrašnje. Mogu li biti riječi unutrašnje? Mogu. Zar nije rekao gospodar tebarek ta'ala hadis kuci: ko mene spomene u sebi, ja njega spomenem u sebi. Mogu li djela biti
javna i tajna. Mogu. Tako znači da sve to obuhvata, zato što je uzvišeni Allah time zadovoljan, a neće biti zadovoljan uzvišeni Allah azzawajal osim sa onim čime je poslao šta? Svoje poslanike. Da neko ne bi opet došao pa kazao i ovo je ibadet i ovo je stvar koja je korisna, to uzvišeni Allah voli, ali to nije došlo preko poslanika, pa bi to opet bilo šta? Pogrešno. Pa bi to opet bilo pogrešno. Kaže šejh Islam ibn Kajim, ibadet se gradi na 15 deređa. Na 15 etapa, 15 stepeni, kako hoćete. Ko upotpuni ove stepene, upotpunio je svoje robovanje stvoritelju Tebarake ve Teala. 15 stepeni. Čovjekov iman se dijeli, odnosno sastoji se iz riječi, dijela, znači iz vjerovanja u Allaha Tebarake ve Teala, srcem, izgovor riječima i potvrda udovima, rad, djela. A el ahkamu eteklifije, propisi u šarijatu, se dijele na pet vrsta. Svaka stvar koja se pojavi na zemlji, ulazi pod jednu od ovih pet stvari. Ne može biti dalje od toga. Osim kod učenjaka koji su kao hanefisti drugi napravili da ima sedam, ali oni ovim ili onim putem ulaze pod ovih pet. A to su. Da čujemo. Vađib, sunnet, mustahab, mubah, mekruh i haram. To su al-ahkamu eteklifije. Svaka stvar koja se pojavi na zemlji ulazi pod ovih pet. Droga, ima li svoga mjesta? Ima. Svakako. Pod haramom, je li tako? Vrijeđanje muslimana? Pod haramom. Namaz? Pod vađivom. Festival homoseksualaca? Gdje ulazi? Pod haramom. Pod haramom. Svaki propis koji se pojavi ulazi gdje? Pod jedan od ovih. I nemoguće. Sok pod naranđe, gdje ulazi? Pod muba. Znači svaka stvar koja se pojavi ulazi u jedan od ovih propisa. A tamo smo kazali da se imam čovjeka da se sastoje, dakle, iz čega? Iz potvrda riječima, izgovor riječima, potvrda srcem i djelom. I ovih tri svaka ima svoje deređe. Pa srce ima svoj farz, ima svoj mustahab, ima svoj mubah, ima svoj mekru, ima svoj vađib. Šta je farz srca? Na primjer. Vjerovanje. Da voli Allaha i da voli poslanika. U redu, vjerovanje. Da voli Allaha i da voli poslanika. Da voli onoga koga voli Allah i koga voli poslanik. Šta je sunnet srca? Rida. Da je zadovoljen. Imate sabur, to je jedna deređa. A veće od sabura je riba. Zadovoljstvo. I tako isto muba, da voli svoju porodicu i tako dalje. Znači svaka od ovih stvari, pa smo kazali, ove tri stvari, svaka ima pet deređa, to je 15 deređa. Ko potpuni te deređe, upotpunio je šta svoj? Upotpunio je svoj iman. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Reci, ako Allaha volite, mene šta? Sledite, i Allah će vas voljeti i grijehe vam oprostiti. Dobro. Kaže Hasan al-Basri, kada ljudi budu govorili da vole Allaha, neka se pogledaju ovaj ajet i neka se ispitaju. Neka im taj ajet bude vaga. Pa kada čovjek se pokori i bude u stopu slijedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tada će zaslužiti Allahovu ljubav. Lijepo je da čovjek voli Allaha. Ali to nije najviša stepen. Nije najviši stepen i deređa. Veći stepen je da njega voli uzvišeni Allah za ođe. Jer čovjek može voljeti Allaha,
A širk učiniti, može li? Može. Voli Allaha, širk učini. Kao što su mušrici vjerovali Allaha da je on stvoritelj, da, da, da ih on opskrbljuje i voljeli Allaha, no međutim voljeli su i druge bogove i druge moralne pripisivanje. Pa im to nije, koristilo. Pa svaki čovjek koji voli, on slijedi. Pazite. Svaki čovjek koji voli, on slijedi. A svaki koji slijedi, ne mora znaš da, jer to je ispravno. Svaki čovjek koji voli, on slijedi. Koji voli Allaha, slijedi poslanika. A svaki koji slijedi poslanika, ne mora znaš da voli Allaha. Jel tako ispravno? Jeste. Tako je. Tako je ispravno. Jer mi ne znamo šta je u srcima ljudi. Kaže uzvišeni Allah tebarake ve teala: "Wa mimmen hawlakum min al-a'rabi munafiqun. Wa min ahli al-madinati maradu 'ala an-nifaq, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum." I od onih koji su oko vas od pustinjaka ima munafika. I ima od stanovnika Medine munafika koji su ogrezli u svome nifaku. La ta'lamuhum, vi ih ne znate. Mi ih znamo. Mi ih znamo. Pa poslanik sa osvrme bilo je znači munafika oko njega koje on nije šta? Nije znao. Zašto? Molim? Zato što slijede, a ne vole. Jel u redu? O čemu pričamo? Slijedi, a ne voli. Ko voli, on slijedi. On slijedi munafik, ali ne voli. Ali ti ne znaš šta je u srcu, pa nemaš puta i načina njegovog srca osim objavom. Znači nisu napravili ni jedan propust, ni jednu grešku na osnovu kojem ti zaključio on munafik. Odpočevši od namaza u džematu pa nadalje. I u izlazak u bitke, branjenje muslimana i tako dalje. A u svome srcu šta nosi? Pa kaže uzvišeni Allah, ne znate ih, ali ih mi znamo. Te barake utala zbog svoga apsolutnog znanja. Stoga je tefsir da je ljubav Allaha azzawajal slijeđenje poslanika. I tu se zaustaviti pogrešno. To jeste jedan od čega? Od dokaza. Jedan od dokaza jeste. Ali da to bude mjerilo, nakon koga nema drugog mjerila, to je pogrešno. U smislu onome ko slijedi. Onaj ko ne slijedi svakako. Ja sam njegov stvatelj, u redu. No međutim, da čovjek slijedi i da se samo na osnovu toga zaključuje da je nužno da voli Allaha, to je pogrešno. Nije nužno da voli Allaha. Može, a ne mora. Pa je ljubav, šta je onda ljubav? Ljubav je ljubav. Što je u srcu. Roba. Nešto što se ne može opisati. Možeš li ti opisati, kada bih ja tebe upitao, možeš li opisati kakav je to okus naranđe? Soka od naranđe. Da ti mene opišeš okus soka od naranđe kada ga piješ. Možeš to opisati? Pa ne može nikako. To se ne može opisati. Ili imate lijep miris, imate lijep misk. I kada je čovjeku, gdje mi opiši kakav je miris? Miris mi opiši. Ne možeš, to je teško opisati. To treba čovjek, znači šta, osjetiti u svome srcu, pa će znati. Ili si tako da opišeš kakvo je okusa, ne znam, kruška, brožđe i tako dalje. Teško je to opisati, to treba čovjek osjetiti. To treba čovjek, znači, osjetiti. Kaže imam Al-Kurtubi: أصل عبادة التذلل والخضوع. أصل عبادة أو poniznosti i pokornosti. To je osnova, odatle je izvučeno riječ ibadet. No međutim, ibadet mora uz poniznost i pokornost imati pri sebi šta? Ljubav. Ljubav. Jer čovjek može biti ponizan i pokoran Allahu, ali ga ne voli. Može li? Može. Može biti. Mora biti ljubav. Ponizan, pred robom kada si ponizan pred čovjekom koji ima nad tobom fadlu i njegova ruka iza tvoje. Bilo da ti je šef u firmi, bilo da ti je, ne znam, nadređeni u... Možeš biti ponizan pred njim i pokoravaš se, ali ga šta? Ne voliš, mrziš ga. Međutim, mora biti pokornost i poniznost sa ljubavlju. E, to je onda ibadet. To je onda
To je onda ibadet i čovjek se je tada istinski pokorio. I nazvan je odavde onda ibadet je prenesen u ovome smislu da su propisi u šarijetu nazvani ibadetom zato što ih rob čini kako? Sa poniznošću i pokornošću stvoritelju tebareke tala svakako je sa ljubavlju njemu azze ođer. I značenje ovoga ajeta, koga ajeta? O kom ajetu govorimo? Oma haletul džine u linse edali abudun. Nisu tačno, mi smo sa ajetom Ali Imran došli, znači tu usputno, međutim, osnova je ajeta koga autor spomenuo, a to je šta? Ajet i sure Zarijat, nisam stvorio ljude i džine, neko da me obožavaju. Ovaj ajet, u njemu, da su uzvišeni Allah tebarek tala obavještava o razlogu ili mudrosti zbog koga je stvorio ljude i džine, znači radi ibadeta. Stvorio je, znači, ljude i džine radi ibadeta. I to je hikmet njihovog stvaranja. Ovaj hikmet je, braćo, šerijatski, dinski. Šta je ovaj hikmet? Šerijatski, dinski. Ovo će nam kasnije koristiti. Da znamo praviti razliku između hikmeta šerijatskog, dinskog i kosmičkog, kaderskog. Kaže Ibn Kesir, rahimahullahu ta'ala, ibadet Allahu azza wa jalla njemu pokornost čineći naređeno i ostavljajući zabranjeno. I to je suština Islama. Jer je Islam predanost. Jer je Islam predanost. A predanost znači ne može biti nego da činiš ono što si, čime si obavezan i da ostaviš ono što ti je zabranjeno činiti. I neće biti ovaj isti islam kada su u pitanju ljudi džini osim na dobrovoljnoj bazi. Pa čovjek nije prinuđen nego dobrovoljno izabire. Za razliku od meleka. Za razliku od meleka. Koji su stvoreni i pokorni su zato što je uzvišen Allah stvorio kao pokorne. Prinuđeni su na pokornost, a nemaju pravo slobodnog izbora. Za razliku od ljudi. Zato se među islamskim učenjacima vodi rasprava da li je bolji melek ili čovjek. Ko je bolji? Rasprava koja je duga među učenjacima, ali kaže neka ulema da je to mesele tauiletu ili tauiletu zeil kaliletu neil. Kaže, to je mesela koja ima dug rep, a malo koristi od nje. Znači, mesela o kojoj ljudi izgube pričanje i danima pričaju, i nakon toga šta? Dobro, bolji si od meleka, i šta nakon toga? Mijenja nešto? Slabiji si od meleka, mijenja nešto? Ništa. Ti ostaješ zadužen onim čime si zadužen. Tako da je čovjeku obaveza da se pokori stvoritelju tebarake ve teala, ali sigurno da je pokornost sa izborom teža, ta što ako se uzme obzir da imaju šehvete koje čovjeka odvode sa puta u odnosu na prinudnu pokornost. Kaže Ibn Kesir u tefsiru ovoga ajeta, uzvišen je Allah tebarake ve teala stvorio ljude da ga obožavaju i da mu druga ne pripisuju. Pa komu se bude pokorio, nagradit će ga najboljom nagradom. A komu bude bio nepokoran, kaznit će ga žestokom kaznom. I on ih obavještava da nije potreba njih, nego da su oni svi siromašni u pogledu njega tebarake od Allah i da ih je on stvorio i da ih on opskrbljuje. Kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, illa li ja'budun, osim da obožavaju, kaže illa li amurakum en ja'buduneni ev en ja'buduni, osim da obožavaju,
ali ja to tefsiri kao osim da im naredim da me obožavaju. Pazite, ovo je bitno. Nisam stvorio ljude i džine, ni za što drugo nego šta? Da me obožavaju. Da me obožavaju, to jeste da im naredim moje obožavanje. Da samo mene obožavaju. A kaže Mudžahid, osim da im naređujem i zabranjujem. Jer naredbe i zabrane su šta? Kazali smo prethodno. Kako biva pokornost e ibade? Da se čovjek pokori Allahu tebaraka onome što mu naredio, onome što mu je zabranio. I ovo je odabrao šejh al-Islam, imam Zadžadž. I to dokazuju ajetom ejahsebu linsanu en jutrake suda. Zamisli čovjek da će tek tako biti ostavljen. Kaže imam Šafija u komentaru ovoga ajeta. Zamisli čovjek da će tek tako biti ostavljen, da mu nećemo naređivati, da mu nećemo šta? Zabranjivati. Pa je ovim ajetom tefsirio illa li abudun, osim da im se naređuje i da im se zabranjuje. I uzvišen je Allah tebarek u Kur'anu na dosta mjesta kaže naređuje ja ejuhen nasu obudu rabbeku. O ljudi, obožavajte svoga gospodara. I tako rabbekom, bojite svoga gospodara i tako dalje. Pa im je naredio suprotno onome što su činili i zbog toga im je poslao šta? Poslanike da im se pokore. Ovaj ajet liči ajetu u kome uzvišeni Allah tebarek tala kaže oma arselna mir rasulin illa li upa bi iznillah. I nismo poslali ni jednog poslanika osim da mu se ljudi pokore Allahovom dozvolom. Pazite sada. U prvom ajetu kaže uzvišeni Allah tebarek tala, ili u ajetu u kome govorimo kaže ljude i džine sam stvorio šta? Da me obožavaju. A ovdje kaže, nismo poslali ni jednog poslanika, osim da im se ljudi pokore našom dozvolom. Pa je ovdje značenje ajeta da im se ljudi pokore, pa će se neki pokoriti, a neki se neće pokoriti. Za razliku od prve stvari, a to je šta? Slanje poslanika koje se desilo. Omar sam namir rasuli, nismo poslani jednog poslanika. Slanje je njihovo izvršeno, najpotpuniji način. Illa li utabi iznila, osim da se ljudi pokore Allahom dozvolom, pa će se neki pokoriti, a drugi se neće pokoriti. Kao što je došlo u prvom ajetu. I nisam stvorio ljude i džine, osim da, šta? Ibadet čine. Pa je stvaranje ljudi i džina desilo se. I to je uzvišeni Allah preuzeo na sebe. Dok obožavanje je čija zadaća? Naša. Pa je prvo se desilo, pa je uzvišeni Allah tebarek tala uradio prvo, ne da bi se nužno desilo drugo, već je uradio prvo i dao nama volju slobodnog izbora. Kako u prvom majetu da ga obožavamo, tako u drugom majetu da se šta? Ne vidi tako, morate paziti sa mnom. Allah se nagradio. Znači, riječi su precizne i morate paziti. Ako smo umorni, prekinut ćemo, međutim, moramo paziti što se govori. Jer ako budem ja govorio, a vi ne budete mene pratili, bit će samo priča koja će proći, nećete je shvatiti. U prvom ajetu uzvišeni Allah tebarak ve teala je naredio, šta? Stvorio sam ljude i džine da mi? Da me obožavaju. Pa je stvaranje desilo se i to je uzvišeni Allah učinio tebarak ve teala na najpotpuniji i najljepši način i tu nema pogovora. No međutim, ovo obožavanje, ali ja kaže li amurehum da bi im naredio da me obožavaju. Pa ovaj drugi segment kod neki će se desiti, a kod neki se šta? Neće desiti, zato što je to prepušteno kome? Ljudima. Kao što kaže ome ajetu, oma arsenamir rasulini, nisu poslali ni jednog poslanika, slanje poslanika se desilo najpotpuniji način i oni su to najpotpuniji način prenijeli. Jer je to uzvišeni Allah te bar uzeo na sebe. Illa li utabi iznila, osim da im se ljudi pokore, ova pokornost će biti ili neće biti. Pa znači nije uzvišeni Allah uradio prvo da bi se nužno desilo šta?
drugo, nego je uradio prvo, a nama nakon toga dao volju slobodnog izbora da se pokorimo poslanicima ili da se ne pokorimo i da ga obožavamo ili da ga šta? Ne obožavamo. Ili da ga obožavamo ili ne obožavamo. Molim Allah te barek da nas učini onih koji obožavaju Allaha sa ođe. I ovo je došlo u brojnim mutevatir hadisima, kao što je hadis koga bilježba muslimu svome sahihu, od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, u kome je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, reći će uzvišeni Allah te barek zala na sudnjem danu čovjeku koji ima najmanju patnju u, ili u, najmanju patnju u džehennemu, da imaš dunjaluk i sve što je na dunjaluku da se iskupiš od kazne, bili se iskupio, pa će kazati bi, gospodaru moj, pa će reći, kaže, ja sam tražio od tebe nešto što je puno manje od toga, dok si bio u kičmi svoga oca Adema, da mi ne čini širk, a da te ja neću uvesti u vatru. Da mi ne čini širk, pa te neću uvesti u vatru. Pa si odbio, osim da mi širk činiš. Pogledajte, koliko ljudi čini stvari koje su zabranjene. I na sudnji dan dođe i dao bi dunjaluk i sve što je dunjaluk da se iskupi. Pa uzviše da ga pitaš, bi li dao sam svoj imetak što si imao i gomilao cijelog života da se iskupiš od vatre? Samo na jedan trak taj oka dao bi. Pa to uzvišeni Allah ne traži od tebe. Traži od tebe puno manje, nemoj mu širčiniti. Obožavaj ga iskreno, nemoj mu širčiniti, ništa više od toga. Nije opteretio čovjeka mimo mogućnosti. Međutim, pogledajte ljudi kako su nezahvalni. Tek kada vidi kaznu i kada upade u nju, onda se kaje vremeno kada mu kajanje ne koristi. Pa je ovdje mušrik uradio suprotno onome što je tražio od njega šta? Uzvišeni Allah te barake o teana. Da ga obožava i da mu nikoga ravnim ne smatra. No međutim, on je širk učinio i drugemu, znači ravnim, pripisao. Ova volja Allahova te barake o teana, da čovjek, ova volja Allahova te barake o teana, da čovjek Allaha obožava i da mu druga ne pripisuje, kakva je to volja? Ko će mi kazati? Ko zna? Je li to volja šerijatska, dinska ili je kosmička, kaderijska? Da on bude mušrik? Dobro. Kakva je to volja? Da obožava Allaha i da mu širk ne čini? Šerijatska. Je li u redu? A imamo drugu volju koja je kosmička, kaderijska, a to je da on bude šta? Mušrik, je li tako? Da on bude mušrik. Pa se je kod vjernika sastale se dvije volje, a kod nevjernika jedna. Kod vjernika se je sastala volja šerijatska, dinska i kosmička, kaderijska. Šerijatska, dinska, da obožava Allaha i da mu širk ne čini, i kaderijska da bude vjernik. Jel u redu? Dok je kod nevjernika samo jedna, koja? Kosmička, kaderijska, da bude nevjernik. Da bude nevjernik. Pa je znači kod nevjernika sastala se samo jedna, znači jedna volja, a to je volja kaderijska, da bude nevjernik. No međutim, uzvišeni Allah je od njega šerijatom tražio da bude šta? Vjernik, da mu širk ne čini. I da mu širk ne čini. Kaže dalje autor, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. I mi smo svakom umetu poslanika poslali da oboža, koji su govorili, jeli, obožavajte Allaha i klonite se taguta. Tagut je riječ koja je izvedena iz riječi at-tugyan, što znači prelaženje preko granica, koje je uspostavio Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem.
Kaže Omer ibn Khattab da je tagut šeitan. A kaže Džabir da je tagut da su to vraćari kojima su dolazili šeitani pa ih poučavali. A Malik tvrdi da je tagut sve što se obožava mimo Allaha tebarake o teala. Pa je ovdje spomenuti su neki dijelovi. Zaista ovo sve što je spomenuto je tagut. Jer tagut znači šta? Onaj ko pređe granicu. Pa i vraćar koji prelazi granicu i šeitan i sve što se obožava mimo Allaha tebarake o teala, kaže Imam Malik da je tagut. Sve to ulazi u okvir. Znači u okvir spomenutom. Pa kaže Ibnul Kajim je obuhvatio ili pojasnio značenje ove riječi tagut, pa kaže, koja se danas puno spominje tamo gdje treba i gdje ne treba, svugdje se spominje, sve što pređe granicu u obožavanju ili slijedjenju ili pokornosti. Sve što pređe u granicu u obožavanju. Kako granicu u obožavanju? Obožava se drugi mimo Allaha tebarkala. Ili se slijedi drugi mimo poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ili se pokorava nekome drugom mimo Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Pa znači ulazi u okvir ovoga značenja. Ili traži da se donese presuda među ljudima u određenim propisima mimo onoga što je uzvišen Allah objavio. Jer uzvišen Allah je objavio ljudima propise po kojima će živjeti. I sud po kojem će suditi. A nikako znači da ljudi sude po svojim nahođenjima i po svojim strastima. I po svojim strastima. Ili da obožavaju drugog mimo Allaha tebarake o teala, ili da slijede nekoga drugog koji im naređuje suprotno onome što je naredio uzvišeni Allah i slično tome. Pa kada pogledate danas ljude i njihova stanja, vidjet ćete da su većina ljudi na svijetu, da su taguti. Jer su šta? Izišli iz pokornosti, Allahu te barake o teala, čineći mu širk, čineći mu nevjerstvo, ove ili one vrste, i nisu, znači, pokorni i nisu muslimani. Ne slijede, znači, put Allaha te barake o teala, odnosno put koga je propisao svojim robovima. Ovdje na sudišnji Allah te barake obavještava da je poslao svakoj skupini ljudi poslanika sa ovim riječima: "Ni'budu Allaha wa ijtanibu at-tagut." Svi su govorili svojim narodima šta? Obožavajte Allaha i klonite se taguta. Obožavajte Allaha jednog jedinog i klonite se svega što je obožavano mimo njega te barake o teala. Kako kaže uzvišeni: "Men yakfur bit-taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha." Ako učini kufur u taguta i povjeruje u Allaha, šta ovo znači? Znači la ilaha illa Allah, tako. Učini kufur u taguta, u sve ono što se obožava mimo la ilaha, sve što se obožava mimo Allaha, učini kufur u to, illa Allah, wa yu'min billah. Ha, ste vidjeli kako se znači, kako je značenje ajeta? Osim Allaha, znači vjeruje u Allaha kako došlo u ajetu, da kad istemseke bil urvati lwefka, taj se uhvatio za najčvršću vezu, lenki same leha koja se neće prekinuti. Kaže Ibn Kesir, u komentaru ovoga ajeta, svi poslanici su pozivali u ibadet Allahu tebarake wa teala i zabranjivali da se obožava bilo šta mimo njega tebarake wa teala. I ovo je poslao slanjem prvog poslanika ljudima. Koji je to poslanik? Nuh, alejhisselam, nakon što je njegov narod počeo šta? Obožavati kipove i činiti širk. I tako sve do poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer prvi poslanik koji je poslan ljudima bio je šta? Nuh. Jer je Adem alejhisselam došao prije toga. On je bio znači prije toga i živio. Pa je tek nakon toga došao njegov potomstvo. Međutim, širk se je pojavio u vrijeme Nuh alejhisselam, kada su počeli obožavati dobre ljude, praveći im kipove, njima čineći ibadet mimo Allaha azza wa jalla, pa je od tada su slati poslanici svi sa ovim riječima
ni'budu Allaha wa ijtanibu at-taghut. Da obožavate Allaha. I zbog toga je, draga moja braćo, uzvišen je Allah zbog slavu poslanike i dao im objave boreći se, odnosno govoreći ljudima, jeli, a poslanici se borili protiv, znači, oblika idolopoklonstva i širka koga su ljudi činili Allahu te barake wa ta'ala. I kaže uzvišeni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Kablike me rasulin illa nuhi ilayhi ennehu la ilaha illa ana fa'budun." I mi prije tebe nismo poslali nijednog poslanika da mu nismo objavili da nema drugog Boga osim mene, pa samo mene obožavajte. Tako da mušici nemaju dokaza i nemaju prava nikakvog da kažu kao što govore: "Voleu ša Allahu ma abedna min dunihi min šej", a da Allah htio, kažu, mi ne bismo ništa mimo njega obožavali. Je li uzvišen je Allah htio? Dobro. Šta mušrici kažu? Da je uzvišen je Allah htio, mi ne bismo nikoga mimo njega obožavali. Gdje je kod nas to ovdje problem? Ko će mi kazati? Vjeruju u kadar. Vjeruju u kadar. Oni su dokazivali kaderskom odredbom, a zaboravili kakvu? Šarijetsku. Pa su uzeli jednu, a zanemarili drugu, koja je isto tako bitna. Pa dokazuju jednom, a neće da, kao što naši ljudi kažu, jel ko već govori, da je uzvišen Allah htio, ja bih bio u džamiji. To je kaderski, jel kaderski Allah odredio da on ne bude u džamiji? Jeste? No, jel mu šarijetski to odredio? Šarijetski mu naredio suprotno tome. Šarijetski mu naredio suprotno tome. Pa ovdje dolazimo, braće, do jedne jako bitne stvari, a to je da uzvišeni Allah te bareke ve teala šerijatski, dinski određuje samo što voli. A kaderski, kosmički određuje što voli i što ne voli. Je li u redu? Pa uzvišeni Allah te bareke ve teala odredi da je određeni čovjek kafir, da je mušrik, da je ubica, da je drogeraš, da je, to je kakva odredba? Kaderska, kosmička. I to uzvišeni Allah ne voli, ali odredi iz hikmeta i mudrosti koje on zna. No međutim, šerijatski ne određuje osim ono što voli. Pa da popravi, znači, ono čime bi ljudi eventualno mogli dokazivati, to je kadar. Pa je dokazivanje kadarom, znači, nepravilno sa ovoga aspekta bez ikakve sumnje. Pa je uzvišeni Allah, tebarek tala, kaderski, znači, odredio da oni budu mušici, no međutim to im je zabranio šerijatski, pa ne mogu nikako dokazivati kaderom i dokazivanje kaderom nije ispravno. Wala yarda li ibadihi al-kufr, i uzvišeni Allah nije zadovoljan da njegovi robovi budu kafir, nevjernici. Jasno? Nije zadovoljan, to kaže, ima kafir, ali nije zadovoljan. Znači, šta je problem, u čemu je problem? Uzvišeni Allah Azzawajal je poslao poslanike i poslao objave da na osnovu njih se mogu ljudi spasiti, znači onoga što ne voli uzvišeni Allah. Pa ko upadne u to, neka ne krivi nego samoga sebe. I isto tako je obećao bolnu patnju onome ko učini širk. Tako da ne može čovjek nikako da razvije širkom, ni na dunjaluku, ni na ahiretu. Znači, tomu neće biti nikakvo opravdanje. Znači, u ome ajetu je dokaz zbog čega je uzvišeni Allah te barek vela poslao svoje poslanike i da su pozivali svoje narode da obožavaju samo Allaha azzawajal i da im zabrane, znači, slijedjenje ili obožavanje bilo koga mimo stvoritelja te barek vela teala. I da je to vjera svih poslanika. Mi smo poslali jednog poslanika. Znači, svi poslanici su pozivali u šta? I zato je, braćo, vjera svih ljudi, a prije toga poslanika ista. Vjera je jedna, islam. I svi su pozivali u ovu riječ, kelimetu tevhid, kelimetu lihlas, koja je zaista riječ mubareke, kelimetu mubareke. Ko dođe sa njom pred Allaha za uđen, ući će u džennet. Ko dođe sa njom pred Allaha te bareke utala i daje njeno pravo, inša Allah tala, ući u džennet. I uzvišen je Allah je obavezao se da neće kažnjavati vatrom, znači onoga komu nije širk počinio ili kufr, kad govorimo širk ili kufr, ovdje isto značenje, misle se neće ga kažnjavati šta? Vječnom, džehennemskom vatrom. Li kulin džana minkum širaten vomin hađa, i svakome od vas mi smo učinili pravce i vjerozakonike. Pa su, vjera poslanika je ista,
a njihovi vjerozakonici se šta? Razlikuju. Pa jedni se mole na jedan način, obavljaju namaz, drugi na drugi način, kod njih je određena stvar zabranjena, kod drugih dozvoljena. To uzvišeni Allah mijenja kako hoće i kako želi, to je njemu tebareke ve teala, no međutim, osnova vjerovanja je jedna. Pazite, braći. Osnova vjerovanja kod svih poslanika je šta? Jedna. Kao što je osnova ahlaka jedna. Mijenjaju se šta? Propisi. A vjerovanje i ahlak ostaju. Ne može nikako biti da je u jednom društvu krađa pohvalna, a u drugom pogrdna. To ne može biti. Niti može biti da je u jednom društvu lijepo izražavanje pohvalno, a u drugom pogrdno i slično tako. Te stvari se ne mijenjaju kao što se ne mijenjaju teuhid. Dok se mijenjaju propisi, jeli, koje je uzvišen je Allah tebarak i otala, mijenja kako želi, dokida ih i jeli, različiti umeti i različiti narodi imaju različite vjerozakonike. Potom je autor nastavio sa ajetom i sure Isra, kome ćemo inša Allah govoriti o našem narodnom druženju. Da će Allah tebarak i otala da nas pouči ispravnom vjerovanju, da nas učvrsti na šehadetu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allahu ta'ala alam, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.